Pozdrav svima, radimo ortogonalnu projekciju, ovo je zadatak za 8. razred osnovne škole. Krajnje tačke duži MN su sa iste strane ravni Q, a od nje su udaljene 1 cm, odnosno 25 cm. Ako ortogonalna projekcija duži MN, M1, N1, iznosi 10 cm, koliko je dužina duži MN? Dakle, odmah crtamo sliku, crtamo ravan. I obeležavamo ga, dakle ovo je ravan Q. I imamo krajnje tačke duži M i N koje su sa iste strane ravni. Dakle, jedna je udaljena 1, a jedna 25 cm, tako da recimo N će biti ovako bliže ravni, a N će biti onako malo udaljenije s obzirom da nisu iste dužine. Tako da ćemo sad samo spojiti ovu duž. Dakle, imamo MN i nacrtat ćemo njihove projekcije. Dakle, projekcija ide pod uglom od 90 stepeni na ravan i obeležavamo sa M1 i ovde isto pod uglom od 90 stepeni, dakle to je ono najkraće rastojanje, obeležit ćemo N1 i ovde imamo projekciju. Duž M1, N1 je u stvari projekcija duži MN na ravan. Samo da zapišemo šta nam je poznato. Dakle, imamo poznatu dužinu udaljenosti i imamo da je znači, projekcija je 10 cm. M1, N1 je 10 cm po zadatku. Imamo da je udaljenost, s obzirom da smo ovo ovdje stavili 1 cm, da se stavili obrnuto da je ovo bilo kraće, ovo duže rastojanje, isto bi zadatak bio tačan. Tako da sve jedno je. Dakle, M1, ajmo prvo M1 je jednako da ovdje, u ovom slučaju 1 cm, a ovdje ćemo imati 25. Dakle, MN1 je jednako 25 cm. Ono što se traži jeste dužina MN, dužina ove duši. Kako tražimo dužinu te duši? Tako što pravimo pravougaonik i to tako što iz tačke M paralelno sa M1, N1 povlačimo ovako paralelnu liniju. I tako ćemo dobiti ovdje jedan pravougaonik, ovdje je 90 stepeni. Znamo da pravougaonik ima jednake naspone stranice, pa ukoliko je ovdje 10 cm, onda će i dužina, ovdje možemo obeležiti sa N2, onda će dužina MN2 biti isto 10 cm. Dakle, znamo da su naspone stranice u pravougaoniku jednake. Ako je odavde do ovdje 1 cm, onda će i ova dužina ovdje biti 1 cm. Ono što mi treba da posmatramo jeste ovaj pravougli trougao koji smo dobili ovdje. Dakle, to je ovaj trougao MN2N. Kad imamo pravougli trougao i u ovom slučaju mi imamo dve poznate stranice, dakle imamo ovu stranicu ovdje 10 cm i ovu ovdje koju možemo izračunati. Dakle, ova stranica ovdje imamo dužinu N1N, što je 25 cm, a N1, N2 je 1 cm. Dakle, ono što nam ostaje je 24 cm. Tako da će ova dužina ovdje biti 24 cm. Dakle, imamo celu dužinu 25, kada oduzmemo ovaj 1 cm, to je 24. Tako da imamo dve poznate katete, jedna je 10, a druga je 24 cm. Ono što je nepoznato jeste hipotenuza. Znamo da kod pravog trougla hipotenuza se uvijek nalazi preko puta pravouglog trougla. Samo da postavimo Pitagorinu teoremu, to je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, c na kvadrat nam je u ovom slučaju nepoznata. I to je jednako, katete jedna je 10, a druga 24. I onda ćemo imati da je c na kvadrat jednako, 10 na kvadrat je 100, plus 24 na kvadrat je 576. Dakle, ovo ste učili sve u 7. razredu. I c na kvadrat je jednako 676.
Suprotna operacija od kvadriranja je korenovanje, tako da će C biti jednako koreni 676. Odnosno, C će biti jednako 26 cm. Dakle, našli smo dužinu duži MN i ona iznosi 26 cm. Ovim smo rešili zadatak. To je to. Pozdrav!